Pošta Petrovaradinu u Beogradskoj 19 radi produženo tokom muzičkog festivala na Petrovaradinskoj tvrđavi od 5. do 11. jula. Danas pošta sa korisnicima radi od 8 do 20 časova, od sutra od 8 časova do ponedeljka u 15 časova. Pošta će raditi non-stop. Ova poslovnica pruža usluge prijema pošiljaka, novčanog poslovanja, menjačnice i prodaje proizvoda namenjenih posetiocima. Od 12. jula Pošta Petrovaradin nastavlja sa radom u redovnom radnom vremenu od 8 do 15 sati radnim danima.